Tradicionalni ženski mevlud učenica Behrambegove medrese u Tuzli, koji se izvodi svake godine povodom rođenja posljednjeg Božjeg poslanika Muhammeda alejhisselam, proučen je u petak u džamiji ove škole. Mevlud je organizovan u saradnji sa Uredom za brak i porodicu Medžlisa islamske zajednice Tuzla i muftijstva Tuzlanskog. Bosanski mevludi su izuzetno jaka tradicija u Bosni i Hercegovini. Dakle, prisutni su ovdje od dolaska islama u Bosnu. Uz mevlud su se razvile jako lijepe tradicije, poput mevludskog šerbeta, poput nošnje katova ili dimija. I mi insistiramo na tome, dakle, da u pripremi ovog mevluda objedinimo sve moguće sadržaje koji nas podsjećaju na taj tradicionalni mevlud. Ove godine mi smo mevlud organizirali nešto ranije, zato smo ga i nekako nazvali u susret Rebiul Evvelu. Svečanoj atmosferi doprinijele su članice hora ove škole koji su učenjem mevluda i lahija obilježili ovaj veliki događaj. Mi u našoj školi imamo razmjenu učenika, jer smo bratimljena škola sa istambulskom medresom Aziz Bayraktar. Ove godine u razmjenu u medresu došle su učenice iz medrese, ženske medrese Rabija El Adevija iz Istanbula i željeli smo da i one učestvuju u ovom programu, zato smo mevlud malo ranije organizirali da bi one učestvovali. Hafiza Zubejda Gobilić je istakla jednu od karakteristika poslanika alejhi selam, njegov ahlak, ističući važnost ahlaka i lijepog ponašanja danas. Kroz hadise i predaje govorila je o tome kako se ponašao poslanik alejhi selam, kako je druge savjetovao da se ophode i imaju lijepe moralne vrijednosti kako bi postigli visoki stepen na ovom i na budućem svijetu.